Dnevnik televizije Banat. Dobroveče, poštovani gledaoci. Moje ime je Marija Trišić, vi gledate Dnevnika, a ovo su vesti dana. Vreme je za sadnju voća. U Vršačkoj filijali Nacionalne službe za zapošljavanje na kraju 2017. 1246 nezaposlenih lica manje. Uspešan sedmi Vršački Beli kros. Sutra uz pljuskove i pojačan vetar, temperatura do 5 stepeni. Rok za podnošenje dokumentacije za sredstva IPARD programa Evropske unije koje su na raspolaganje u poljoprivrednicima za nabavku mašina i traktora je 26. februar. U martu će biti raspisan konkurs za preradu, odnosno za sredstva za izgradnju objekata i nabavku mašina, a do kraja godine biće još 5 poziva, što će sa ova dva prethodna biti ukupno 7 za 2018. godinu. Tokom ove godine poljoprivrednicima je iz IPARD fonda namenjeno 50 miliona evra. Razvojni fond Vojvodine raspisao je konkurse za 6 kreditnih linija namenjenih poljoprivredi, a Gradska uprava Vršac poziva vlasnike registrovanih poljoprivrednih gazdinstava koji su zainteresovani da saznaju nešto više o ovim novim kreditnim linijama da dođu na prezentaciju koja će se održati u ponedeljak 26. februara u 11 sati u Velikoj sali Gradske kuće. Zbog vremenskih uslova koji prate ovu godinu, rok za sadnju voća je na izmaku, pa oni koji nisu posadali željeno voće još uvek nabavljaju sadnice. Radovan Rašić, koji u svom rasadniku podignutom pre četvrt decenije nema šta nema, u svaku sadnicu obavezno daje neki koristan savet. Priču je pripremila Vesna Sretenović. Obzirom na to da je godina topla i da su neke sadnice počele da pupe, krajnje je vreme da se obavi sadnja voća, kaže Radovan Rašić, koji se proizvodnjom sadnica bavi preko dve decenije. Trenutno su najtraženije voćne sadnice, zatim će to biti lozni kalemovi koji kreću kasnije i sade se u proleće. Ono što ne bi valjalo, kaže Rašić, to su jači mrazevi da ne dođe do izmrzavanja. Ako se smrzne list, kreće novi, jer svaki listni pupoljak ima dva rezervna, a cvet ima samo jedan, ali moguće ga je zaštititi. Jedna od najjeftinijih zaštita je voda. Pre mraz uveče da se isprska biljka i da se cvet zaledi. Ima jedna pesma, snijeg pade na behar na voće i onda voće ostane, jer snijeg štiti. Mi ćemo to uraditi vodom, napravi se nam film od vode, jer ispod leda nikad nije više od minus jedan. A svaki cvet može da izdrži minus dva. Jovan Gvozdenov iz Pavliša je došao do posadnice trešnje koje će ovih dana zasaditi. Tražimo da crne krupnije i ranije i kasnije, da kažem, da imamo. Imali smo ranijeg trešanja koji su, da kažemo, završili svoj vek, pa sad hoću da obnovimo. Imam 250 stabala šljiva raznih, imam, da kažemo, 30 stabala višanja, oraha, lešnjaka i tako. I imamo, da kažemo, evo sad kajsije. Kod Radovana voli da dođe, jer uvek pored sadnica dobije i neki koristan savet. Ovoga puta o načinu seče i pripreme za sadnju. Ako je ovo debelo 8 mm, onda 4 mm iznad pupoljka. Ide pod uglom 15 stepeni, otprilike 20. Zašto? Da kad padne voda, da se slije prvo. I kad ovaj pupoljak krene, jer on je sad dominantni prvi, lakše će zarasti ovo, nego da je to pravo. Važna je stalna briga o voću. Nije dovoljno samo ga posaditi, već je važan trenutak kada se to radi, gde, na kojoj dubini, kako se biljka hrani i štiti, kaže Radovan Rašić, koji sem što proizvodi sadnice, u svom rasadniku uvek ima i retke vrste voća i biljaka koje sam kalemi i o kojima brine. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje u filijali Vršac nalazi se ukupno 9213 lica, od čega 4794 u Vršcu, 3148 u Beloj Crkvi i 1271 lice u Plandištu. Prema podacima o broju lica koje su zaposlena i onima koji su prošli različite programe i obuke, Vršačka filijala godinu je završila uspešno, a u odnosu na 2016. na evidenciji je 1246 nezaposlenih lica manje.
Podaci iz izveštaja o radu Vršačke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje pokazuju da se broj lica na evidenciji iz meseca u mesec smanjivao. Na dva sajma zapošljavanja u prošloj godini predstavilo se 65 poslodavaca sa 570 radnih mesta, a posetilo ih je 2859 lica. Po mesecima najviše lica sa evidencije zaposleno je u septembru, više od 400 njih, a najmanje u januaru i februaru tek nešto više od 150. U 2017. godini registrovali smo ukupno 1163 slobodnih radnih mesta, dok su s evidencije filijale ukupno uposlilo 3025 lica. Prema stepenima stručne spreme, najviše zaposlenje je bilo u trećem stepenu stručne spreme 991 lice, u drugom stepenu stručne spreme 625 lica, a u četvrtom stepenu stručne spreme 572 lica. Što se tiče razvoja preduzetništva, filijala je premašila kvote. Od planiranih 280 kroz informativno-savjetodavne usluge prošlo je njih 290, od čega su 117 lica ženskog pola. Obuku put do uspešnog preduzetništva uspešno je završilo 170 lica, a subvenciju za otvaranje firmi iz republičkog budžeta dobilo je 43 lica. I pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam potpisao je ugovor za otvaranje firmi sa 12 lica, a po konkursu za zapošljavanje lica iz kategorije teže zapošljivih, potpisano je 9 ugovora za 15 lica. Subvenciju za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih, koja je bila namenjena samo firmom u privatnom sektoru, dodelili smo za 43 lica iz republičkog budžeta, što je ukupno 7.320.000 dinara. Što se tiče OSI, potpisani su ugovori za 3 lica u 2017. godini. Po lapsu koji je podrazumevao udruživanje republičkih sredstava sa lokalnim samoupravama, potpisano je 15 ugovora za 30 lica, od kojih su 3 lica OSI, što je u ukupnom iznosu od 4.560.000 dinara. U program stručne prakse uključeno je 31 lice, u program sticanja praktičnih znanja i veština njih 6, a obuke za tržište rada po IPA programu prošlo je 76 lica, čiji su sertifikati priznati i od Evropske unije. U javne radove po republičkom konkursu uključeno je 71 lice, od kojih 31 sa invaliditetom, po pokrajinskom konkursu 3, a po lokalnim akcionim planovima zapošljavanja u Vršcu, Beloj Crkvi i Plandištu ukupno 92 lica. Kroz javne radove u Vršcu je angažovano i 11 gerentodomaćica. Sredstvima Evropske unije u javne radove je uključeno njih 30, a subvencija zarade za osobe sa invaliditetom bez radnog iskustva dodeljena je za 6 lica. Nacionalna služba za zapošljavanje podsjeća da su raspisani i novi javni konkursi i pozivi u cilju realizacije programa i mera aktivne politike zapošljavanja predviđenih programom rada za 2018. godinu. Zainteresovani poslodavci i nezaposlena lica za informacije se mogu obratiti lokalnim filijalama. Konkurs za dodelu novčanih nagrada najboljim studentima sa područja opštine Plandište za 2017-2018. godinu, koji je raspisan sa ciljem podsticanja za postizanje boljih rezultata studiranja i razvijanje takmičarskog duha, otvoren je do 28. februara. Kompletan tekst konkursa i obrazac prijave mogu se preuzeti sa sajta opštine. Gledate Dnevnik televizije Banat, nastavku i vesti iz sveta kulture. U bioskopu Kulturnog centra Vršac do četvrtak 22. februara prikazuje se ciklus francuskog filma Udahni život. Projekcije počinju u 19 časova, a ulaz je slobodan. Večeras je na repertuaru film Tamara, a sutra Polina živi za ples. U salonu Gradske biblioteke u Vršcu sutra od 18 časova biće održana promocija knjige Kad duša progovori Miljane Petojević Opasnice. Nakon nastupa u kazalištu Virovitica u Hrvatskoj i pozorištu Prijedor u Bosni i Hercegovini, Narodno pozorište Sterija večeras gostuje u Narodnom pozorištu Republike Srpske u Banja Luci sa predstavom Edmund Kean, rađenom po tekstu Hadija Kurića i u režiji Irfana Mensura. Ovu predstavu Vrščani će sutra izvesti i u javnoj ustanovi Narodno pozorište Tuzla, gde će odigrati i predstavu za decu i roditelje Papagaji Dragana Đankića. A Papagaje će u sredu videti i posetioci pozorišta Dobrica Milutinović u Sremskoj Mitrovici. Slede i sportske vesti. Košarkašice Vršca zabeležile su još jedan ubedljiv poraz, pošto su utakmice 18. kola prve ženske košarkaške lige Srbije u centru Milenijum izgubile od Vrbas Medele rezultatom 50-82. Utakmicu je pratila Danijela Korać.
Košarkašice Vršca nisu uspjele ni posle 17 poraza koliko su zabeležile u dosadašnjem delu takmičenja da ostvare pobedu. Košarkašice Vrbasa sa dve vršćanke u timu bile su prejake za vršačke juniorke, od kojih neke još uvek nisu navršile ni kadetski staž. Igračice domaćeg tima trenera Miroslava Kanjevca dale su maksimum u pokušaju da se suprotstave kvalitetnijem rivalu, ali osim što su stekle simpatije publike, vršćanke nisu uspjele ozbiljnije da zaprete ekipi iz Vrbasa. Gošće su povele sa 10-0 na početku i prednost uvećavale tokom prvog poluvremena. Povremenim lepim potezima vršćanke su izmamile aplauze sa tribina. Jedan takav bio je i koš Ivane Tomaševića 10 metara u poslednjoj sekundi prvog poluvremena. Slika na terenu se nije mnogo menjala ni u drugih 20 minuta. Vrbas je povećavao prednost, a vršćanke se trudile da se izbore za što časniji poraz. Konačan rezultat je realan odnos snaga dva tima. Vidi se razlika u kvalitetu. Mi igramo sa igračama koje su sve iz Vršca i čak i u ekipi Vrbasa ima dve naše igračice. Tako da se nadam da ćemo izvući neko od ovih igračica za sljedeću sezonu i da ćemo vratiti sve naše vršćanke i da ćemo da se vratimo tamo gde je Vršac uvijek bio na mapi ove države i da ćemo opet nastaviti sa trofejima kako su bili. Inače, utakmicu su obeležile i dva kurioziteta. U oba tima najbolji strelci bile su vršćanke u pobedničkom Pudunavaca u poraženom Kerkez, a treneri Kanjevac i Mudraša nisu iskoristili ni jedan time-out. U gradskom parku juče je održan 7. vršački Beli kros, koji je i ove godine okupio veliki broj trkača iz Vršca, ali i klubova iz drugih gradova. I ovaj sportski izveštaj pripremila je Danijela Korać. Iako trka u potpunosti nije opravdala naziv zbog nedostatka snega, na 7. vršačkom Belom krosu učestvovalo je ove godine oko 200 takmičara od najmlađe kategorije do veterana. Organizator manifestacije bio je Vršački atletski klub 1926 uz podršku grada Vršca. Takmičenje je otvorio član gradskog veća za sport Dejan Santrč. Dragi gosti, dragi Vršćani, cenjeni takmičari, želim da uživate u današnjem danu. Najbolje će verovatno danas dobiti medalje, svi oni koji treniraju i trče iz dana u dan pobeđuju svaki dan. Želim da pobeđujete svaki dan u narednoj godini i da se bavite sportom. Među mnogobrojnim takmičarima sjajne rezultate ostvarili su i članovi Vršačkog atletskog kluba 1926. Osim brojnih medalja, predsednik kluba istakao je i da je zadovoljen odzivom takmičara, a najbrojniji su i ove godine bili oni najmlađi. Postoji veliko zadovoljstvo od strane kompletne uprave, obzirom da smo i ove godine okupili preko 170 takmičara, bilo je takmičenje u 16 kategorija, a ono što je najbitnije, a to je da je preko 100 mališana učestvovalo na ovoj trci, da su svi za taj trud dobili medalju. Mi smo svakako zadovoljni ovim rezultatima koje je Vršački atletski klub napravio u ovim trkama, tako da se nadamo da ćemo i dalje imati dobre rezultate, obzirom da nam je početak godine već ovako. Baviš se atletikom? Da. I kako ti izgledala današnja trka? Pa dobro. Je li bilo teško stići do cilja? Pa nije. Mislim, ono, malo jeste, ali sam vežbala dosta. Drugo mesto si osvojio, da li si zadovoljan? Pa moglo je bolje, iskreno. Nisam toliko trčao na duže staze, onako sprinter sam po mojoj primarnoj disciplini. Osim Vršačkog kluba 1926 i ove godine su učestvovali takmičari iz drugih gradova Srbije, a sjajne rezultate postigli su i članovi kluba iz Surčina. Andrej, koje si mesto ti osvojio u trci? Zlatnu medalju? Da. Je li bilo teško stići do cilja? Ne. Je li si puno vežbao za ovu trku? Pa, nisam. Ne voliš da trčiš? Se baviš atletikom inače ili nekim drugim sportom? Drugim sportom. Kojim? Treniram fudbal i kickboks, ali sam počeo atletikom. Maša, da li se ti baviš atletikom? Da. Koliko dugo? Pa 3 godine. Da li prvi put učestvuješ ovde u Vršcu na ovoj trci? Drugi put. I kako ti se činila današnja trka? Je li bilo teško stići do cilja? Pa bilo je teško i lepo je. Inače, Vršački Beli kros bio je prvi događaj u nizu atletskih manifestacija koju Vršački atletski klub 1926 tradicionalno organizuje u cilju afirmacije sporta, promocije atletike i grada Vršca.
U tradicionalnom turniru Budi drug igra i za tim koji je proteklog vikenda održan u Kragujevcu, članovi Vršačkog badminton kluba Fanatik napravili su lepu uvertiru pred zvaničan juniorski kup Pančeva koji ih očekuje u nedelju. Od četvoro Vršćana troje se kući vratilo sa medaljama. Ana Dimitrijević osvojila je prvo mesto kao i Vuk Dimitrijević, a Nikola Đuranović osvojio je treće mesto. Na prvenstvu Srbije za kadete i juniore održanom u subotu u Beogradu, tekvondo klub Eurošped učestvovao je sa 17 takmičara zajedno sa sekcijom iz Uljme. U A klasi osvojili su 4 zlatne i 5 bronzanih, a u B klasi 2 zlatne, 3 srebrne i 2 bronzane medalje. Fudbaleri omladinskog fudbalskog kluba Vršac savladali su srpskoligaša Borac iz Sakula rezultatom 2-1 i tako u kvalitetnoj fudbalskoj predstavi pobedili i u četvrtoj kontrolnoj utakmici. Naredni meč OFK Vršac igra u sredu 21. februara od 12 časova, a protivnik je beogradski IMT. Zbog radova na niskonaponskoj mreži i orezivanju grana uraslih u mrežu, sutra od 8 do 14 časova povremeno će u Beloj crkvi bez struje ostajati ulica Žarka Zrenjanina, Beogradska neparna strana i Jovana Cvića, a od 9 do 14 časova u Uljmi ulica Laze Ranića, Grobljanska, 1. maja, Save Grnčarskog, Moše Pijade i Sonje Marinković. I na kraju par reči o vremenu. Prema prognozi u Vršcu sutra oblačno sa kišom i snegom, a Republički hidrometeorološki zavod upozorava na mogućnost formiranja snežnog pokrivača i pojačan vetar. Jutarnja temperatura biće 3, najviša dnevna 5 stepeni. Bio ovo dnevnik televizije Banat za ponedeljak 19. februar. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program. Dnevnik televizije Banat.